dve ruke, jedna slika, to je Božja moć. Za uvijek dva prijatelja, dan i noć, to je Božja moć. Izvor života, to je zemlja i žena, i to je samo Božja moć. A kad tako ne bi išlo, muškarac izgubio bi mušku moć. Rodila bi se jedna slika i prilika nesretnog, izgubljenog svijeta. Predugo od Božje zdrave prirode, ljubavi i mira.